prva 3 dana nove 2012. godine televizija Pink je ubedljivo pobedila komercijalnu konkurenciju svojim pažljivo odabranim prazničnim programom. Naš izbor emisije je privukao najviše pažnje gledalaca kako među celokupnom populacijom, tako i u kategoriji od 18 do 49 godina kojim se pojedine televizije posebno hvale. Tako maltene ističući gledaoce mlađe od 18 i starije od 49 godina nepoželjnim. 1. januara od 10 najgledanijih emisija 6 je emitovana na RTS-u 1, 4 na Pinku, a ni jedna na ostalim programima. 2. i 3. januara ponovo je Pink bio dominantan među komercijalnim emiterima. Najgledanije emisije bile su Grandovo narodno veselje, koje je čak i u reprizi pratilo preko 1.800.000 gledalaca, dok je sinoć u premijeri imalo blizu 2 miliona. Novogodišnje veče sa Leom Kiš gledalo je čak 2.150.000 gledalaca. Kursadžije 1.703.000, a serije Mala nevesta i Nasleđe jedne dame i do 1,5 miliona gledalaca. Novogodišnji Amidži show pratilo je 1.987.000 gledalaca, a 30% gledališta bilo je uz Prvi trenutak istine koje je vodila Nina Radulović-Lečić. I naše prve informativne emisije u novoj godini bile su veoma gledane, pa je sinoć Nacionalni dnevnik pratilo 1.366.000 gledalaca. I na kraju da sažmemo 2011. godinu. Pink je u protekloj godini bio apsolutni lider među komercijalnim emiterima i čak 324 dana imao najveći dnevni udeo gledanosti. 30 dana je za nijansu bila bolja televizija PST, a samo jedan dan uz pomoć finalnog meča Novaka Đokovića najgledanija je bila B92. Televizija Pink, lider među komercijalnim emiterima u 2011. godini. Nastavljamo i u 2012. da za vas pravimo najgledaniji program. Hvala na poverenju.